Pozdrav, ja sam Nikolina Veljović i dobrodošli u još jedan rezime. Danas ćemo o jučerašnjoj sjednici Doma naroda, evropskim zakonima i bosansko-hercegovačkoj perspektivi. Tko blokira evropski put, dokle smo stigli na NATO putu, kako je u kom objemu i na koji način mijenjati izborno zakonodavstvo. Izborna je godina, želji i očekivanja velika. Pitanje je kakve su mogućnosti. U studiju za slanica u Domu naroda Bosne i Hercegovine i šefica kluba Hrvata Marina Pendeš. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan i predsjedateljica ustanopravne povjerenstva, ali tako da, da, u Domu naroda. E, Gospodžo Pendeš, evo idemo okrenuti nekako redom, odnosno od te jučerašnje sjednice Doma naroda, prekinuta je. Pa pitanje je tko ruši ustav, a tko blokira evropski put Bosne i Hercegovine? Pa znate, ja mislim da u ovom momentu Pogotovo kada očekujemo, evo, danas je 19. ožujka, očekujemo pozitivan iskorak što se tiče Evropske unije u smislu od pregovora za Bosnu i Hercegovinu, mislim da nije dobra poruka poslana sa jučerašnje sjednice Doma naroda na način da je prekinuta sjednica iz razloga da uslojeni dnevni red odnosno točka dnevnog reda koji je predložio i zaslanik iz sds a na neki način je antiustavno udjelovanje kako neki to tumači. Osobnost Matrama i mi iz kluba HDZ-a Uh, smatramo da to nema veze sa antiustavnim djelovanjem. Svaki zaslanik odnosno zastupnik, da, da li se radi o zastupničkom ili domu naroda, ima pravo sukladno poslovniku predlagati određene izmjene zakona inicijative. Da li ćemo mi to usvojiti, staviti na dnevni red, nakon toga se izjasniti, podržavamo to ili ne podržavamo, to je demokratsko pravo, zato postoji parlament. To je parlamentarna demokracija. Način na koji su uh, prije svega gospodin Džaferović, okarakterizirao prijedlog koji je dostavljen mm -hmm. kao i predložen za, kao točka dnevnog reda da je antiustavno djelovanje, ja smatram da nije korektno iz razloga gospodin ovaj, iz SDS-a je trebao predložiti, trebao predložiti zakon, on to pokušava već šest sjednica. Mm -hmm. I mislim da što se tiče sadržaja zakona, Dobro. on po mom mišljenju nije korektan. Ali, da li biste ga vi podržali ne, da se... Ne, ne. Mi, mi smo bili H u HDZ-a, je bio zato da se napokon stavi u dovolju ikus zbog toga što ima demokratsko pravo, da se ta točka stavi na dnevni red. Pošto je se traženo da to bude izjašnjavanje po žurnom postupku, mi bi podržali žurni postupak. I kad biste glasovali o zakonu, mi bi bili protiv zakona, automatski to bi bio oboren zakon i mi bi smo se, uvjetno rečeno, u narednom periodu riješili u stvari na neki način promocije i određenih zahtjeva koji svaka sjednica Doma naroda počinje već nekoliko znači, mjeseci u smislu traženja da se taj prijedlog Uz, zakona u Ustavnom sudu stavi kao točka Dobro, dnevnog a reda. A kada se toliko odgađa dugo. Zašto nije evo još jedno sjedanje. Iako su mm -hmm. članovi kluba Bošnjaka Dobro. znali šta ćemo mi uraditi. Znači, iz izjašnjenja predsjednika kluba ispalo je kao da HDZ Bosni i Hercegovine podržava neustavno djelovanje. Znači HDZ Bosni i Hercegovini je politička stranka koja je doprinila da ova država Bosna i Hercegovina bude neovisna država. Mm -hmm. Jedinstvena pozvala svoj narod da iziđe na referendum. Adekvatno i sustavno doprinosi evropskom i euratlanskom putu. Vi možemo, u stvari vi možete, analizirati, a mi možemo nabrojati ili ja kao predstavnica HDZ-a, evo trenutno, koji su to sve ministri, predsjedavajući uvijeća ministara, članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, intenzivno rad i sada radi i na evropskom i na euroatlantskom putu. Ali da razjasnimo jednu stvar. Činjenica da je ovaj prijedlog zakona stavljen na dnevni red, ne smatrate antiustavnim, što je rečeno jučer. Tako je, je to je u skladu razinica. s poslovnikom. Dobro. Da li je zakon protustavan, kako je to rekao i OHR-a? Predložen. U smislu predloženog zakona on nije korektan i nije usukladan ustavu članku tom. Uh -huh. I mi ga ne bismo podržali. Razumijete, u tom smislu. Ali to su svi znali. I zato smatram da je nekorektno ono što je učinjeno. Jesu li jučer. znali iz kluba Bošnjaka? Jesu, zato što, što je to znao a onaj gospodin Ademović, a gospodin Ademović je trebao prenijeti ostalim članovima, a i mi smo međusobno komunicirali, uh -huh. i oni su to znali. Jesu li imali razloga biti možda nepovjerljivi? Zašto bi bili nepovjerljivi? Pa valjda HDZ bi trebao biti nepovjerljiv kad govorimo o SDA. Mi svaki put kad potpišemo sporazum, sutradan imamo iznenađenje kao da nismo ništa potpisali. Mi bismo trebali biti nepovjerljivi, a ne oni. Mi smo uvijek izvršavali ono što obećamo i ono što potpišemo. E, možda je došlo zbog toga i zbog činjenice da je čini mi se ispravite me ako griješim. U Laktašima dogovoreno da se o ovaj prijedlog sda neće, niti će se govoriti o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, raspravljati sve dok ne dobijemo zelenost svjetlo za, za otvaranje pregovora, odnosno tek možda u aprilu. Znate o čemu se radi? Ovaj prijedlog nije sukladno onom zahtjevu, jer pazite, mi kad govorimo o sudcima Ustavnog suda, suda koji su stranci, uh -huh. znači način njihovog potvrđivanja i biranja, to je jedan i od zahtjeva Evropske unije da se to uskladi. Uh -huh. I u samom Ustavu, u članku ono, stavku 6, članak je 6 stavak D, jasno piše da parlamentarna skuština ima pravo promijeniti zakon, ali ne na način da kaže da nema stranaca u Ustavnom sudu. Razumijete? E sad, to je nešto, to je nešto. Znači, ali ovaj, ali zbog toga smo mi i htjeli da napokon riješimo, ima prijedlog, mi se izjašnjavamo prema prijedlogu, skraćena procedura, je negativno Dobro. tako. I zbog toga smatram da jučerašnja poruka, po mom mišljenju, nema veze sa tim prijedlogom. Uh -huh. nego ima vezde sa porukom koje možda predstavnice SDA ili i ostalih u tom klubu šalju predstavnicima trojke koji čini vijeće ministara. Ja smatram da je ovo vijeće ministara u posljednje godinu dana, na čim je čelu gospođa Iborjana Krišto, ali i ministar Konaković i ostali ministri, intenzivno radili, ministar Bunozna, intenzivno su radili na reformskoj agendi. Uh -huh. Znači i pripremanju zakona, koji su preduvjet za otpočinjanje pregovora, kad govorimo o otpočinjanju pregovora uh -huh. sa Evropskom unijom. Svojim u... je davno, mislim relativno kad kažem davno, uh, rekao u principu da SDS-ov prijedlog nije dobar, ne smatra dobrim i da sa prijedlogom uh, prema parlamentu treba ići resorno ministarstvo. Dakle. Uh, Je li ostaje HDZ pri tome i budući ste, budući ste i predstaviteljica Ustano-pravne komisije, ministar pravde i vaš kolega iz HDZ-a, radi li se na, na ovome? Radi. Zakonu? Znači, što se tiče HDZ-a, mi smo u načelu uvijek nastojali da nemamo nikakvih inicijativa Dobre. kroz rad parlamenta Dobre. iz jednostavnog razloga što smo dio pozicije, odnosno koalicije na državnoj razni i stalno smo inzistirali da se kroz vijeće ministara da li se radilo u Ministarstvu pravde ili nekom drugom ministarstvu, nema veze u kojoj oblasti i kojem zakonu se radilo, da se tu trebaju rješavati stvari. Znači, imamo ministra, imamo vijeće ministara koji funkcionira. E, oni su ti koji su zaduženi da nama isporučuju zakone i u zastupnički i u dom naroda. I ja mislim da mi nikad do sad to nismo pravilo prekršili. Osim što su meni neki prigovorili, kada je bilo nelegalno umirovljenje jednog od generala, u oružanim snagama Bosne i Hercegovine kao i postavljenje na određenu poziciju mimo prijedloga Ministarstva obrane što je definirano zakonom. I ja sam predložila izmjenu zakona na način da se u budući ne bi tako nešto dešavalo, da skratimo procedure, ali evo, nije prepoznato kao dobra namjera, ov Sutra ako bude neki drugi problem, onda... Proceduralno, da budemo jasni i da završimo sa ovom temom. Budući je sjednica prekinuta, ova sjednica će biti nastavljena sa istim dnevnim redom, dakle ovaj Ne može se promijeniti dnevni red i zato je neobično stavni. da neko kaže ne želimo ukoliko bude na dnevnom redu prijedlog zakona od strane SDS-a, mi nećemo sudjelovati u radu. To znači mm -hmm. da ste automatski svjesni toga pošto je usvojen dnevni red takav kakav jeste, prekinuta sjednica, ona se mora nastaviti. Kako? Pa sa takvim dnevnim redom. Šta to znači? To treba postaviti pitanje gospodinu Ademoviću. Što vi očekujete? Pa ne znam, on je dužan, on je rekao da neće raditi. Šta to znači? To znači da će čekati dok predsjedavanje ne preuzme gospodin Čuvić. Ali ja mislim da to nije dobro. To nije dobro ni za Bošnjake, ni za Hrvate, ni za Srbe u Bosni i Hercegovini. Pogotovo ako istinski želimo biti dio evropskih i euroatlantskih integracija. I u principu postoje sve predispozicije i pretpostavke da zakon neće biti usvojen. Što se tiče HDZ, mi smo rekli da nećemo podržati. Mi ćemo podržati da bude na dnevnom redu, mi ćemo podržati da bude po požurnom postupku, ali nećemo podržati zakon zato što smatramo da nije u redu. Dakle, bojazan da bi zakon bio usvojen je neosnovan. Ja uopće ne mislim, ja čak sumnjam u dobre namjere, znate? Mi smo juče usvojili i da bude točka dnevnog reda. ja sam se iznenadila i svi su pod, pod, dali potporu, obzirom da je 25. objetnica od kako je na, izvršena atentat na znamenika ministra unutarnjih poslova Federacije, u vladi Federacije Bosne o, i Hrvatske. Tako je. I u, u, jedan zaključak koji bi tražio od svih uh, nadležnih tijela, uh -huh. kada govorimo o pravosuđu, da poduzme sve kako bi se kaznili, pronašli, kaznili i nalagodavci i izvrštelji ta, to kaznenog dijela uh -huh. atentata. I mogu i sumnjati da neko nije želio da na kraju svoj taj zaključak. Možda neko nije želio i želio je poslati pogorku i optuš nekog drugog. Znate, nije potrebno otvoriti pregovore sa Evropskom unijom zato što ja nisam u vlasti. Ja sva što mogu ovaj, zaključiti iz određenih aktivnosti političkih predstavnika u Domu naroda. Mogu pogrešno zaključiti, ali ja bi voljela da zaključim na pravi način. Ali da to se, nije da se, da razlog da se, da se napušta Rad. da se glasovalo ovom prijedlogu da, i da on, on ne odbio, prošao on više nikada ne bi došao tako kao takav on ne bi prošao, da, da ne bi prošao rad, i zato da, meni nije jasno zbog čega neko tu nije želio da uradi. Zakon sudu preostali uvjeti iz evropskog seta uvjeta nazvan 1 plus 3. Danas na sjednici vijeća ministara opet nije to pitanje rješeno. Dakle, taj nerješiv problem za sada je sjedište apelacijskog odjeljenja. Ako je zaista uvjet rečeno samo to problem, što je za vas realan kompromis koji bi bio prihvatljiv evo, za sve? Ja mislim da se to treba rješavati u vijeću ministara uh -huh. i da svi mi bez obzira na, na kojoj poziciji se nalazili, a pogotovo kad govorimo o Bosni i Hercegovini. Znači, politika je umjećaj mogućeg i vi se morate nekad i odreći nečega da bismo postigli zajednički cilj. Ako nam je cilj odpočinjanje pregovora, onda mora pustati neki kompromis. Ako je postojao neki dogovor, ne samo danas, nego od prije, da taj sud dio tog suda bude u Republici Srpskoj, ne znam čemu je problem da gdje se nalazi može i u Trebinju, što se mene tiče, ukoliko postoji uvjet, odnosno prostor da adekvatno mogu ljudi djelovati. Tako da, ja, ja smatram da sigurno treba još jednom pozvati ponovno na razum, na iznalaženje rješenja i ja sam uvjerena da gospođa Krišto to sigurno radi kao predstavnica HDZ-a i predsjedateljca, ali predstavnica HD za i predstavnica HDZ-a u Bosni i Hercegovini, jer mi mislimo da bez dogovora, razgovora, povjerenja, dijaloga, nema rješenja za Bosnu i Hercegovinu, bez obzira o čemu se radilo. Da li se radilo o evropskom putu, da li se radilo o nekim u našim unutarnjim problema, uvjetno rečeno povjereni problema, čini, izazovima a, s kojima a, se susrećemo. Povjerenje čini se nije potpunosti vraćeno, što je bio pa, cilj. Šta je način, gospođo Pendeš, da se konačno to a povjerenje vraćeno? A morate otvoreno razgovarati razgovarati šta je cilj. Bilo koje političke stranke ili naroda kojeg predstavljate ili grupacije koje predstavljate i da kažete, kako vidite Bosnu i Hercegovinu? Vidim je tako, tako, tako. Kako vidi moj sugovornik, dio te koalicije? Inače, neki presjek. Ajmo razgovarati onome o čemu se možemo dogovoriti. Nemojmo razgovarati onome o čemu se ne možemo dogovoriti i onda to koristiti. Kako ću reći? U dnevno-političke svrhe, davajući pogrešne izjave, aludirajući na nešto odgovarajući kroz medijski prostor umjesto da provedemo što više vremena zajedno za stolom gdje se pregovara. E, visoki predstavnik dao je šansu e, strankama na vlasti da dogovaraju, razgovaraju i dogovore e, izmjene izbornog zakona, posebice ovaj tehnički dio za koji ima vremena da se pripremi i za ove izbore u ovoj godini. Međutim, nema pozitivnog odgovora. Bio je taj prijedlog SDA u parlamentu, u pao je. Čini se da će ipak na koncu visoki predstavnik donijeti tu odluku. Ja smatram da to nije je to dobro. dobro. To nije dobro. Ja mislim, pošto ministar pravde priprema Uh -huh. Prijedlog izbornog zakona koji se ne tiče samo ovih uh, tehničkih izmjena integriteta, integriteta, izmjena integriteta, nego se tiče i suštinskih izmjena implementacije presuda i Ustavnog suda, kad govorimo o apelaciji Ljubić, i presuda Sljedić-Finci, odnosno presuda suda u Strasburu. To je jako bitno da se napravi cijelovac zakon. Analizirajući prijedlog koji je došao od strane SDA, analizirajući preporike Odira, analizirajući uh, stav zakonodavnog tijela Iz, iz parlamentarnog, znači vidi se da to ne odgovara stvarnim potrebama i da to što je sadržano u tom zakonu ne omogućava ni da se poboljša stupanj integriteta kad govorimo o izbornom procesu, ni ćemo moći uvjetno rečeno u potpunosti provesti izbore. Ako se i usvoji taj zakon i u tom smislu mislim da je trebalo opet provesti više vremena i istinski razgovarati šta je suština. Ako stvarno neko u Bosni i Hercegovini smatra da Hrvati nemaju pravo da biraju svog člana predsjedništva koji će i predstavljati, koji će moći u Domu naroda federacije pokrenuti određena pitanja ukoliko budu ugroženi hrvatski nacionalni interesi, onda stvarno ja sumnjam u dobru namjeru tih političkih predstavnika. Ja se držim onog čini drugom što želiš da tebi se učini, ne čini drugom što ne želiš da se tebi učini. Ja smatram da svak od nas ima pravo, pogotovo što smo mi parlamentarna demokracija, ali nemojte da bude većina nad manjinom ili da neko za sebe smatra, kao što se često dešava u Domu naroda, država to sam ja, ja znam tu ustav, ja znam je li to ustavno ili nije ustavno. Znači, ustavni sud je jedini tumač. E, je li zašto? nešto ustavno ili protuustavno? Zašto realno, evo, izbori su pred nama, uvjetno rečeno pred nama u ovoj su godini. Zašto realno po vama ima vremena da se, da se promijeni kada je u pitanju izboru zakonodavstvo? Spominjala se tu i promjene unutar središnjih zbog povjerenstva, dakle, ljudi. Zašto postoji, čini mi se, suglasnost i trojke i HDZ-a i SNSD-a? Što se tu i kako može uraditi? Pa ja očekujem da ću uskoro doći, obzirom da postoje određene procedure prilikom pripreme zakona, pa između ostalog izbornog zakona kad govorimo o ministarstvu o ovaj pravde odnosno onim em, m, mora se staviti određeno vrijeme možda 15 dana na, na javnu raspravu da možemo dati određene ovaj primjedbe da se mogu dati što se tiče prinek što su uputi na vijeće ministara, a potom kad se usvoji u parlamentarnu proceduru ja očekujem u što skorije vrijeme, neću sad kazati, ja ne mogu to predvidjeti, znate, jer možda se, može predsjedavajuća zakazati sjednicu vijeća ministara, a pola joj se ministar, ministara razboli, pa ne može se održati sjednica. U tom smislu ja mislim da ministar intenzivno radi sa svojim tipom, timom u ministarstvu pravdi na tom prijedlogu zakona koji bi bio sve Koji bi imao i ovaj segment kad govorimo o tehničkim izmjenama i kad govorimo o integritetu. Znate, vi kad a, a, govorite o određenim stvarima, ako to je zašta tajnih, zašta osobni podataka ima i taj znači mm. zakon, vi imate kontradiktorne prijedloge članaka u sad ovom sadašnjem prijedlogu izbornog mm. zakona na način da se može, da svako od nas može sumnja da sutra može neko zlupotrijepti moje podatke. Znači, tu se ne smije desiti. A, nekoliko izjava od zvaničnika i u NATO-u I predstavnika zemalja Evropske unije koji su posjetili poslu Hercegovinu i sastali smo se s njima. Mi smo i pitali šta oni misle o elektronskom glasovanju, o načinu na koji neko kaže Dobro. da Evropa od nas to očenio, očekuje. Oni su rekli da ne očekuje. Mi smo ne probali. Imali smo slučajeva u nekim od tih država da su to pokušali. Onda su vidjeli da je to veći stupanj manipulacije i kroz ovaj sajber hmm. sigurnostni hmm. tako je. To se može djelovati i utjecati na rezultate izbora. I to ni, A da ne govorimo o krađen identiteta. Znači, mislim da je to a, bila jedna populistička ideja koja nije dobro razrađena i sad se mi svi suočavamo sa tim problemom. Umjesto da se fokusiramo šta su to problemi kad govorimo o integritetu. Je li to krađa glasova? Je li to zbog toga što mrtvi glasuju? Na koji način to možemo riješiti? Jel zato što od biračkog mjesta do centralnog biračkog mjesta gdje se broje glasovih nestane, možda neka vreća? Jel zato što neko dopisuje neki glas? Razumijete, prvo morate napraviti studiju da vidite šta su to glavni razlozi i na što se trebamo fokusirati, šta su to problemi s kojima to se To su problemi svečamo. koje treba uklatiš. Tako uklariša. je. I na koji načini onda? E onda je lakše napraviti i softver, I koji je tu softver? Koja je tu firma koja može napraviti taj softver? Da li ta firma ima security clearance? Možda se, ne. za sve to treba vremena, ali treba po i na vrijeme razmišljati. Pa naravno, i... pa, ali pa, razumij, ne možete sad odjedno. I plus, koliko to novaca košta? Mi imamo sad problem, ja očekujem da ćemo mu imati proračun, jer i tu ima određenih, kako ću kazati, možda a, m, nesuglasica oko visine proračuna na državnoj razni, ali Ja mislim da predsjedavajuća uskoro će sigurno zakazati sljedeće četiri. Hoćemo li dobiti proračun uskoro? Ja, ja, danas je 19. treći. Ja vjerujem da ćemo Dobre. do 31. E, kratko imamo minutu. Ja znam da bi o ovoj teme vi mogli satima pričati. Kažu, vi ste prva dama koja sve ima o NATO u malom prstu kada je pitanje ne, Bosna. Nemam baš, nemam sve, nemam to. Ne. Ja znam šta <laughs> ište, znam, a znam što ne vište. znam. Evo, zamjerka oporbe. Dakle, Bosna i Hercegovina prošle godine nije uputila program reformi NATO-u. Zašto i gdje smo mi na tom putu? Vrlo kratko i konkretno. Pa, smatram da oporba baš nema i ni prava o tome govoriti. A, Bosna i Hercegovina je puno toga učinila i aktivirana je MAP još 2018. Okay. godine. Znači, mi smo imali povjerenstvo koje je radilo u suradnji sa NATO-om, mm -hmm. Oni intenzivno rade. Naravno, svako od ministarstava ima a, svoju obavezu da dostavlja određena izvješća koje su svajevna vječu ministara. Ja sam uvjerena da zamjenik ministra Brkić, koji intenzivno radi na tome, obzirom da je i član HDZ-a, a HDZ je ne samo jednom, nego i kroz sva dokumenta koja su javno vidljiva na našoj stranci, podvukao da su dva vanjsko-politička cilja okay. naša, evropski i evroatlanski put. I sad, da ja govorim u kome je krivac, ne mogu u ovom momentu jer nemam pune informacije, ali sigurno znam da svi predstavnici HDZ-a, bez obzira da li se radilo o ono ministarstvu obrani, ministarstvu vanjskih poslova, ministarstvu sigurnosti i pravde mm -hmm. i vjeću ministara, radi intenzivno sve kako bi se to što prije usvojilo i dostavilo na to. Gospodin Pendeš, hvala vam lijepo za izdano vrijeme, što ste bili gošće Rezimea. Ja molim Pošto poštovani gledatelji, bio ovo Rezime i ne minjajte kanal, ostavite uz program Federalne televizije. Ugodan vam ostatak dana.